Smart Kolektiv je pokrenuo Fond za razvoj održive ekonomije sa ciljem da pruži trajnu i adekvatnu stručnu i finansijsku podršku preduzećima sa jakim društvenim uticajem. Fond će u narednih 5 godina investirati oko 500 000 evra u inicijative kroz inovativan finansijski instrument i stručnu podršku. Aleksandar Vuksanović iz organizacije Smart Kolektiv kaže da bi voleo da što više preduzeća sa juga Srbije uzme učešće u ovom programu. Mi smo recimo baš skoro imali jedan program koji se baš zove Stižemo sa juga, koji smo radili u saradnji sa Coca-Colom i koji je baš usmeren na isključivo preduzeća sa juga. Ovim programom mi smo hteli u principu da ograničavamo zbog toga što možda se desi da neko preduzeće stvarno posluje dobro i stvarno radi neke dobre stvari, a nije sa juga Srbije ili iz nekog uopšte ugroženog područja, pa čisto da ne bi bio, jer ne bi bilo fair prema njima, tako da prosto se ispoji s toga. Suština programa za održive biznise je da sredstva po najpovoljnijim uslovima dobiju upravo ona preduzeća koja mogu da imaju najpozitivniji društveni uticaj. Suština nije samo komercijalna, dakle svakako taj biznis treba da bude održiv, da postoji jedna jasna biznis logika, postoji prosto potencijal za dalji razvoj, ali to nije ključna. Ključna stvar je, dakle, pored tog biznis dijela koji se podrazumijeva, preduzeće stvaraju vrlo konkretan i merljiv društveni uticaj. Dakle, da zaista to nije neka, da kažemo, čisto sporedna aktivnost, nego da već je preduzeće zapravo zaista posvećeno i da stvarno ostvaraju određene rezultate na tom planu. Kada govorimo o pozitivnom društvenom uticaju, to pre svega predstavlja upošljavanje teže zapošljivih lica, odvajanje profita za donacije i pomoć, uključivanje malih poljoprivrednih preduzeća u rad i drugo, dodaje Vuksanović. Jedan najočigledniji koji je najviše zastupljen je zapošljavanje ljudi koji inače teže dolaze do posla. Dakle, bilo to socijalno ugroženo, bilo to mladi, stari od 45 do 50 godina, osobe sa invaliditetom i tako dalje. Dakle, prosto obezbeđivanje pristupa zaposlenju za te ljude. Zatim to može bude odvajanjem određenog profita, recimo 20-30% profita koje preduzeće od svojih prihoda odvoji i onda ih ulaže u neke, bilo da su to donatorske aktivnosti, bilo je to pružanje nekih socijalnih usluga i tako dalje. Zatim to može bude na taj način što preduzeće u svoj lanac nabavke uključuje recimo male poljoprivredne proizvođače koji inače imaju problem sa plasmanom robe, pa ih preduzeće uključuje u svoj lanac nabavke i na taj način obezbeđuje stabilan otkup proizvoda po fair cenama. Zatim to može da bude sama priroda proizvoda, ukoliko preduzeće proizvodi neke proizvode koji su prirodni, organski, koji nemaju negativne efekte po životnu sredinu, ukoliko u samom procesu proizvodnje koristi održive izvore energije i tako dalje.